إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Allah kaže, o vi koji vjerujete, bojite se Allaha i govorite istinitim govorom. On će vam oprostiti vaša djela i oprostiti vam vaše grijehe. On će vam popraviti vaša djela i oprostiti vam vaše grijehe. Ako god se pokorava Allahu i njegovom poslaniku, on je zaista postigao veliki uspjeh. Surat Al-Ahzab, ajet 72 i 3. Danas ja ću pričati za jedan najbitan stvar. To je jedan od najvelikih zala u društvu koje svaki dan ljudi oni napravi, a to je laž. Možemo da kažemo od najveći od zala. I svaki ko tvrdi da je musliman, ili pogotovo u našem džematu ko tvrdi da je on prihvatio obećani Mesija al-Islam, on treba da kloni od sebe od ovo grije. I zato Allah kaže, ovi koji vjerujete, bojite se Allaha. Odmah ovdje imamo poruku. Zašto čovjek laže? Zato što on ne boji od Allaha, on boji od neke svoje štete, od nekih takvih stvari, da ja ću izgubiti ovo ili ono, ako sam govorio istinu. Onda Allah kaže, bojite se Allah i govorite istinitim govorom. Ako govorite istina, onda šta će biti? Allah će vam popraviti vaša djela. Vi ste mislili, ja ću izgubiti, ja ću nositi neka šteta, ali Allah kaže, Allah će popraviti vaša djela i još šta bi čovjek dobio, ali Allah kaže i oprostiti vam vaše grije. I kogod se pokorava Allahu i njegovom poslaniku, on je zaista postigao veliki uspjeh. I na drugom mjestu Allah kaže u časnom Kuranu, Ala lillahi dinul khalis wallazina takhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa innallaha yahkumu bainahum فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Pazi, iskrena vjera pripada Allahu, a oni koji se prijatelji uzimaju druge mimo njega, kažu, mi njih obožavamo samo da nas dovode do vrha, približujući nas Allahu. Sigurno će im Allah presuditi u onome
uchemu seoni razilaze. Sigarnu Allah ne opučuje onog ko je lažov i jako nezahvalan. Ako je čovjek lažov, Allah kaže, on neće dobiti spas, on neće stignuti do svog cilja i čak ako on radi dobro djela i opet laži, onda nema spasa njega. Hazrat Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao kod koga od se nalaze četiri sljedeći stvari, kod koga god se nalaze četiri sljedeće stvari, on je istinski licemjer i ko god ima jednu od ovih stvari, ima jednu odliku licemirstva, to znači mnafikluk. Sve dok to ne ostavi, broj jedan. Kad govori, laži. Znači njegov govor je pomiješan sa laži i on govori laž. Broj dva. Kad pravi ugovor, on ga krši. Ne ispuni svoje obećanje. To isto je kao laž. Kad obeća, on to iznevjeri. Ovo je također vrsta laži. Kad se svađa, onda psuje. To su četiri stvari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko ima ovo četiri stvari, on je cijeli okupno kao licemjer, ali ako se nalazi jedan od ovih stvari, onda kod njega se nalazi taj dio od licemjerstva. Sada, tokom ovo mjesec Ramazan, dosta ljudi posti i za njih je ovo je bitan isto poruka. U početak ja sam rekao, treba da mi tako pravimo obećanje sa sobom, da otklonimo od sebe, odstranimo od sebe dosta ovih loših stvari koji ne dolikuje da jedan vjernik on ima sa isto vrijeme. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kaže da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko ne napusti laž i postupanje po tome, Allahu nije potrebno njegovo odricanje od jela i pića. Ako čovjek dalje laži i onda njegova post ostane samo kao gladan za njega. Dalje Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, hoćete li da vam kažem koji su grijesi najveći? Naravno, Allahov poslaniče, odgovorili smo. A on je kazao, pripisivanje druge Allahu, to je najveći grijeh. I neposlušnost roditeljima, broj dva. I bio je naslonjen pa je sjeo, a onda reče i lažan govor. Toliko je to obnavljao da smo rekli da bi bio dobro da bi on se šutio. Znači, najviše on dao ovo, ako da kažem, važnost, zato što prije on malo legao i kada je došao do broja 3 za ovo lažan govor, onda je on ostao i onda samo ponavljao nekoliko puta. Običani Mesija al-Islam kaže, nemojte ubijati istinu, držeći se uporno nepravde. Prihvatite istinu, čak ako je primate i od djetete. Slično, kad uvidite da je vaš neprijatelj u pravu, onda držite se čvrsto istine i svjedočite istinito. Sjetite se kako vas uzvišeni Bog upozorava. Fajtanibu rijsa minal awsani, vajtanibu qawla zur,
ovo znači čuvajte se od nečistoće kipova i od laži, i to nije manji grijeh od idolopoklonstva. Koja god stvar okreće vaša lica od prave istine, to je idol na vašem putu. Ako čovjek odstrani Boga i ima povjerenje za neki svoje priče, za svoje laž, običani Mesija alejhi selam kaže, ta je stvar za njega postane kao idol. I to je idol na vašem putu. Svedočite istinito, čak i ako to bude protiv vaših očeva ili braće ili prijatelja. Ne treba da vas bilo koje neprijateljstvo zaustavi od pravde. Onda dalje on kaže, nemojte jedan prema drugom biti škrti, pokazivati gnjev, nemojte biti ljubomorni i ne budite hladnog srca. Ostanite jedno. Časni Kur'an ima dvije velike naredbe. Prvo je tavhid, znači Božje jedinstvo, ljubav i poslušnost njemu. Drugo je da sa osjećenim postupate prema svoju braći čovječanstvu. Sve čovječanstvo je oni su naša braća. I zato običani Mesija alejhi selam kaže, časni Kur'an ima dvije naredbe, ovo su glavne naredbe, jedan da obožavamo Boga i drugo da pazimo čovječanstvo. Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu prenesi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko god pozove malo dijete da mu nešto dadne i onda mu ne dadne, to će biti ubrojano u laž. Vidite, dokoliko sitni stvari časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio. Obično često se dešava, nekad čovjek kaže, hajde dođe kod mene da nešto dadnem, ali onda ne da ništa. I zato to treba i onda tako djece nauči. Kada oni vidi da stari lažu i onda oni isto skrivaju svoje stvari. Hazrat Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu prenio je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, istina vodi prema dobročinstvu, a dobročinstvo vodi džennetu. Osoba koja uvijek govori istinu kod Allaha je upisana kao sidik, to znači istinoljubivi. Laž vodi grijehu, a grijeh vodi vatri, a osoba koja uvijek laže upisana je kod Allaha kao kazab, znači lažov. Hazrat Abdullah bin Amr bin al-As radijallahu ta'ala anhu prenesi, jedan je čovjek došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, o Allahov poslaniče, koja su djela koja vode džennetu? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, govorenje istine. Kad Allahov rob govori istinu, on postaje poslušni rob, a kad postaje poslušni rob, on postaje istinski vjernik, a istinski vjernik na kraju ulazi u džennet. Čovjek je ponovo pitao, o Allahov poslaniče, koje je djelo koja vodi džahannemu? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, laž. Kad neko govori laž, on postaje neposlušan i neposlušnost je kufr. Kufr znači nevjerovanje, a neko ko se učvrsti u nevjerovanju na kraju ulazi u džahannam. Ovo stvar nije neki obična stvar, nije neki mali stvar,
Gdje je čovjek onda na kraju završava. Onda običani Mesija alejselam kaže: držite se dalje od obožavanja idola i laganja, zato što je laž također idol. Onaj ko se oslanja na to prestaje da se oslanja na Boga. Prema tome, govoriće laži, čovjek gubi vjeru u Boga, zato što tada on misli, ako govorim istinu, onda neću dobiti Božju pomoć. To znači onda on nema vjerovanja u Boga, nema povjerenja na Boga, nego za nešto drugo. Dalje kaže: kad ste pozvani da svjedočite u istini, nemojte odbijajte da tako učiniti. Nemojte skrivati istinsko svjedočenje. I ovo isto je jedan vrsta laž. Na primjer, kada budete pozvani da svjedočite za neke stvari koja vi ste, na primjer, bili prisutni ili vi to znate, i onda ne smijete da bježite za taj stvar. Nemojte skrivati istinsko svjedočenje. Sigurno je griješno srce onoga koga skriva, a kad govorite samo ono što je apsolutno istina i pošteno, čak i kad svjedočite protiv bliske rodbine. Držite se čvrsto istine i pravde i svjedočite samo radi Allaha. I onda na kraju on kaže: oni su ovi i kaže: i čak i kada svjedočite protiv bliske rodbine, držite se čvrsto istine i pravde i svjedočite samo radi Allaha. Znači, ne treba da bude neki drugi vaš cilj i osim da govorite samo radi Boga. I sada, ako mi gledamo sebi i mislimo i vidimo kako sam do sada živio i kako sam postupao sa ljudima, kako sam riješio svoje probleme, i onda se vidi ponekad čovjek on obavlja namaz, on drži Ramazan, ali za neke sitne stvari on laže. On ne drži taj Božji pravac. I za takva osoba ovo sve njegova dobrota ili dobrodjela ne donosi nikakvi korist za njega. Zato što taj čovjek onda bude, kao časni poslanik rekao, kao mnafik. Onda on nema cijelo okupno povjerenje na Boga, nego on ima povjerenje za svoj laž. Ponekad ljudi lažu samo za neke bezvezne stvari. Na primjer, kada neko traži, onda on kaže: ja nisam kod kuće, on je kod kuće. Ako neko zvoni, kaže za dijete da reci nije kod kuće. I to isto je laž. I časni Kur'an nama govorio, ako čovjek neće da sretne sa nekim, onda on samo to kaže: ja ne mogu. Toliko treba da čovjek bude hrabar. I ovo koje dolazi, on treba da zna da sada ovo čovjek ima više pravo nego ja imam. I zato časni Kur'an kaže: ako vi idete kod nekoga i on odbija, vas ne primi, vi treba da vratite, ovo je bolje za vas i ovo je bolje za vas čistoće. I neki sledbenik, oni su namjerno otišli kod neki svoje prijatelji i da bi mislili da oni nas ne primi i nas vrati, i mi bi otišli kod kući i mi bi dobili taj Božji oprost. I problem je tu da ljudi, oni koji dolazi, oni ne znaju taj pravilo.
i oni koji primi, oni isto ne znaju taj pravilo. I onda zato oni lažu i ovi onda isto oni misli da ne znam šta je. I zato jedan vernik, on treba da tako živi, da odbaci od sebe, odstrani od sebe taj lažni govor i djece kada oni gledaju, roditelji, kako se lažu, ne može da bude nešto skriveno. I to se izađu na vidljivo. I onda djece tako počinu. Naprimjer, poslali ste negdje, ali su otišli negdje, više su držili, nisu vratili na vrijeme i kasnije oni su dali neki izvinjenje, ali su dali neki govor koji nije bio tačan. I onda oni su vidjeli roditelji. A kada čovjek govori istina, onda možda u početak bude nekad neki problem, ali on završi, reši puno problemi. Zato što ponekad čovjek laži, ali zbog taj laž onda mora da se kao da se mota i onda se dodatne još neki laž. I to tako onda se nastavi. I ovo vrijeme Ramazan, mi sada imamo taj prilike da promijenimo svoj stav prema Boga, prema sebi, prema svoje društvo i to jedan vjernik, on treba da sada koristi ovo lijepi dani, ovi vrijeme kada Bog bude blizu nas, kada on je spreman da prihvati naše dove i on je spreman da oprosti naše grijehe i on je spreman i da nas vodi put prema džennet i zato mi treba da isto pokušavamo da budemo blizu svog gospodara i da tražimo njegov oprost, neka Allah tako nas uputi, da mi kada završimo ovo mjesec Ramazan, mi odstranimo od sebe dosta nekih stvari koje su postali kao neka navika tokom našeg životu i sada neka bude nova navika i to je navika bude da mi držimo ovih propisa što je Allah naredio za svaki od nas i zato što sa istina mi možemo da pravimo mir međusobnom i da bude harmonija i lijepi odnos i to je isto, to je Allah voli taj stvar i neka mi kraćamo na Božjem putu za takav način da Allah nas oprosti i primi i da mi odstranimo ovakvi sve zala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.